Sagorevanje ogreva u pećima utiče na povećan nivo zagađenosti vazduha u celoj Srbiji, a na sajtu Agencije za zaštitu životne sredine dostupni su svi aktuelni podaci merenja. Monitoring koji se vrši na 33 automatske stanice ukazuje da je zimi povišena koncentracija polutanata. To su sumpor dioksid, azot dioksid, zatim suspendovane čestice od do 10 i do 2,5 mikrona kao najodgovorniji zagađivač za loše stanje kvaliteta vazduha. Dominantan razlog za to je veliki broj individualnih ložišta širom Srbije, naravno i nekvalitetno fosilno gorivo, stare peći, ali i meteorološki uslovi koji prosto uzrokuju višednevno nagomilavanje emitovanih polutanata, zato što odsustvo vetra, visok pritisak i padavina u periodima od ponekoliko dana dovode do toga. Padavine poput snega i kiše doprinose pročišćavanju vazduha, na čiji kvalitet utiču također geografski položaj i provetrenost. Obzirom na to da je Srem deo Vojvodine i da ima dosta provetren, da kažemo, region, odnosno sa čestim pojavom košave kao i u drugim dijelovima, može se reći da je vazduh sigurno kvalitetniji nego, recimo, na jugozapadu. Aerozagađenje utiče pre svega na respiratorni i kardiovaskularni sistem, kažu Staropazovčani. Ja sam veoma star, imam puno godina, pa mi posebno smeta, a inače sam metereopata. Svakako i mirisa i zdravstveno, znači ti disajni putevi. Ja imam taj problem kod mene, komšija loži ugalj i čim ustanem, odnosno otvorim ono kad krene onaj prvi talas dima, to je katastrofa. Prema rečima stručnjaka, pri potpunom sagorevanju gasovitog goriva izdvaja se ugljen dioksid, vodena para i toplota. Kod čvrstih goriva izdvaja se i sumpor dioksid, tako da su drvo i ugalj zagađivači sa većim ekološkim posljedicama.